U Čačanskoj opštoj bolnici nema COVID pacijenata. U poslednja 24 sata u prijemnoj trijažnoj ambulanti bolnice sa simptomima i znacima COVID infekcije nije bilo pregleda. U Moravičkom okrugu potvrđeno je 38 novih slučajeva zaraze virusom korona od 253 testirana uzorka. Od 144 uzoraka iz Čačka pozitivnih je 23, iz Gornjih Milanovca od 62 uzorka pozitivnih je 4, iz Lučana od 14 uzoraka pozitivnih je 2 i iz Ivanjice od 33 uzorka pozitivnih je 9.